večeras sa vama Emir Altunbabić. Dobro večer. Na početku dnevnika 2 kratak pregled tema i aktuelnosti koje smo pripremili za večeras. Lukavačka cementara jedan od pozitivnih primjera ozbiljnosti, poslovnosti i najodgovornijih stranih investicija u Bosni i Hercegovini. Mislim da je fabrika cementa u Lukavcu jedan od najboljih primjera privatizacije i postprivatizacijske tranzicije u Bosni i Hercegovini. Dok čekamo federalne institucije da počnu radove na putnoj deblokadi Tuzlanskog kantona, regionalna direkcija cesta radi i gradi. Od početka sezone 2 projekta završena, 10 gradilišta otvoreno. Vrlo brzo početi izgradnju 4 trake na regionalnoj cesti koja ide od magistralne ceste Tuzla Doboj prema centru Lukavca. U Spreči kažu da bi novac za četvrtu fazu sanacije brane Modrac uskoro trebao biti osiguran. Pčelari Tuzlanskog kantona nisu zadovoljni poticajima s federalnog nivoa vlasti. Moramo svi učiniti mnogo više na očuvanje pčela i očuvanje pčelinjeg fonda na našem prostoru. Kulturno-vjerska manifestacija Dani Hasana Kaimije održana u Zvorniku. Priznanja uručena profesoru Ismetu Bušatliću i profesoru Adnanu Jahiću. Drago mi je da je ova knjiga prepoznata u smislu i metode i pristupa i sadržaja. Sutra u Bosni i Hercegovini prevladavaće umjerena naoblaka. U drugom dijelu dana uz jači razvoj oblačnosti očekuju se lokalni pljuskovi i grmljavina uz moguću pojavu leda. Najstarija bosansko-hercegovačka cementara Lukavac cement obilježava pola stoljeća postojanja. Kontinuiran rad na unapređenju proizvodnje koji podrazumijevaju maksimalno korištenje alternativnih goriva doveo ih je do nivoa da zadovoljavaju sve visoke norme Evropske unije u zaštiti okoliša. U proteklih 20 godina unapređeni su proizvodni kapaciteti, ali i realizirano niz projekata važnih za lokalnu zajednicu i Tuzlanski kanton, ističu u cementari. Lukavac cement se nalazi na listi najzelenijih i najmodernijih cementara Europe zahvaljujući naprednoj tehnologiji i angažmanu menadžmenta, te predstavlja čvrst temelj za daljnju uspješnu gradnju i saradnju kako bi fabrika zadržala svoju vodeću poziciju. Danas im je fokus povećanje udjela alternativnih goriva u proizvodnom procesu. Stjepan Kumrić, generalni direktor Lukavac cementa, navodi da mu je od prioriteta pokretanje inicijative za ekološki prihvatljivo zbrinjavanje i upravljanje otpadom u Bosni i Hercegovini. Ono što je naša ideja je da budemo prva regionalna zero CO2 cementara. To bi značilo da sve emisije CO2 koje kod nas se događaju budu uhvaćene i iskorištene u fabrici sode. Djelujući u skladu sa najboljim evropskim praksama i standardima, ovaj privredni subjekt u Bosni i Hercegovini je pozitivan primjer stranim ulagačima da su ozbiljne investicije u Bosni i Hercegovini itekako moguće. U decembru 2023. godine Talentis grupa iz Mađarske preuzima Lukavac cement. Kažu da im je prioritet da Lukavac cement zadrži svoju poziciju u regionu i ostanu na zelenom putu kako je već i započeo. Lukavac cement raspolaže sa stabilnom domaćom proizvodnjom i mogućnosti plasmana svoje robe. Na taj potencijal mi dodajemo mogućnosti i nove projekte u inostranstvu koji će samo dodati više mogućnosti za samu fabriku. Vodeći računa o zaštiti okoliša i ulaganjem u nove tehnološke sisteme, Lukavac i njegova okolina dobili su mnogo čistiji zrak i mnoge druge pogodnosti. Fabrika cementa može biti primjer za benchmarking drugim slučajima, pa čak i ovdje u Lukavcu. Evo mi imamo, kad su u pitanju predratni pogoni, fabriku sode i koksaru koji su neku sličnu sudbinu imali, cementa je daleko otišao u svakom pogledu. Ove godine Lukavac cement d.o. obilježava svoj zlatni jubilej. Kada je prije 50 godina fabrika cementa u Lukavcu puštena u pogon, bio je to početak uspješne priče. Danas ovaj privredni subjekt je stabilan i uspješan u proizvodnji cementa, koriste isključivo domaće sirovine i stalno je zaposleno više od 200 radnika. Donošenjem novog pravilnika olakšano je stručno osposobljavanje branitelja i članova njihovih porodica nakon sticanja visoke stručne spreme. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona više neće objavljivati konkurs, budući da će biti otvoren tokom cijele godine. Kandidati mogu slati prijave kad žele. Potpisan je sporazum sa službom za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, tako da je i javni poziv za poslodavce konstantno otvoren.
Na prijedlog Ministarstva za boračka pitanja Tuzlanskog kantona, kantonalna vlada je donijela novi propis, pravilnik o stručnom osposobljavanju branilaca i članova njihovih porodica bez zasnivanja radnog odnosa. Tako je promijenjen dosadašnji način stručnog osposobljavanja. Vlada je odmah nakon usvajanja budžeta za 2024. godinu pokrenula aktivnosti vezane za sve javne pozive. Što se tiče Ministarstva za boračka pitanja, mi smo još u prošloj godini došli do ideje da fleksibiliziramo stručno osposobljavanje nakon završene visoke stručne spreme. Osmislili smo taj projekat i predložili smo vladi pravilnik o stručnom osposobljavanju bez zasnivanja radnog odnosa, koji je negdje početkom marta ove godine i usvojen. Objavljen je u službenim novinama Tuzlanskog kantona i stupio je na snagu. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona više neće objavljivati konkurs budući da je otvoren tokom cijele godine. Kandidati mogu slati prijave kada žele. Potpisan je sporazum sa službom za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, tako da je javni poziv za poslodavce konstantno otvoren. Branitelji i članovi njihovih porodica će nakon sticanja visoke stručne spreme potpisivati ugovore sa zainteresovanim poslodavcima na godinu dana. Mi smo već krenuli realizaciju ovog programa, odnosno ovog projekta, i mogu reći da smo do sada imali 11 zahtjeva od strane svršenika visoke stručne spreme. Svih 11 je obrađeno od strane ministarstva, 10 ih je bilo potpuno i već su dobili rješenja na svoju kućnu adresu kojim im se dozvoljava dakle početak, odnosno zaključivanje ugovora sa poslodavcem koji oni mogu izabrati, koji može njih izabrati ili eventualno da neko posreduje između njih. Dakle, vrlo fleksibilno kada je u pitanju izbor poslodavca između korisnika i samog poslodavca. Jedan zahtjev je bio nepotpun i on je vraćen na doradu samom onaj korisniku, odnosno na dopunu dokumentaciji. Svi branitelji i članovi njihovih porodica koji diplomiraju na visokoškolskim ustanovama više neće morati da čekaju po nekoliko mjeseci na objavu konkursa. Imaće pravo na stručno osposobljavanje po okončanju školovanja s olakšanom procedurom. I poslodavci mogu da iskažu potrebu za radnom snagom uz stručno usavršavanje kao obavljanje pripravničkog staža. Što se tiče sredstava koja su planirana za ovu namjenu, ministarstvo je u ovoj godini izdvojilo blizu 200.000 konvertibilnih maraka. To je na bazi neke računice od prošle godine, s tim što naravno mislim da ćemo mi moći pokriti sve ono što dobijemo tokom godine zahtjeva, a ukoliko eventualno to i bude neki nedostatak, vršimo ili internu preraspodjelu ili ćemo tražiti dodatna sredstva. Reakcije na primjenu novog pravilnika o stručnom osposobljavanju su uglavnom pozitivne. Na ovaj način je osigurana kvalitetnija priprema za tržište rada. Još uvijek čekamo federalne vlasti da počnu s ozbiljnijom rekonstrukcijom mreže magistralnih puteva u Tuzlanskom kantonu koji su u dosta lošem stanju. Čekamo i početak gradnje prvih metara autoputa ili brze ceste. Obećanja u proteklih 20 godina jedino nije falilo. Kantonalne vlasti se u tom dijelu dosta odgovornije ponašaju prema građanima jer se regionalne ceste redovno održavaju, ali i grade novi kilometri svake godine. U direkciji regionalnih cesta Tuzlanskog kantona kažu da su za 2 mjeseca koliko traje građevinska sezona već završena 2 projekta. Trenutno je otvoreno još 10 gradilišta. Za rekonstrukciju i rehabilitaciju i sanaciju regionalnih cesta i klizišta u 2024. godini predviđeno je izdvajanje oko 9 miliona konvertibilnih maraka, kaže direktor direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona Zijado Mečić. Iako građevinska sezona traje nešto manje od 2 mjeseca, završeni su projekti rehabilitacije regionalne ceste Svatovac Živinica Zelenika u mjestu Bašigovci i izgradnja pješačke staze u naselju Par Selo. Vrijednost ovih projekata je 1.276.000 konvertibilnih maraka, ističe Omerčić. Trenutno imamo otvoreno 10 gradilišta, od toga na 8 se aktivno izvode radovi, od kojih ću pomenuti, znači, 2 projekta pred sam, znači, završetak su, radi se o rehabilitaciji regionalne ceste u Prokosovićima, znači vrijednost projekta je
500.000 konvertibilnih maraka i rehabilitaciju regionalne ceste u Teočaku. Radi se o projektu vrijednosti 200.000 konvertibilnih maraka. Na početku smo, znači, projekata rekonstrukcije regionalne ceste u Orahovici Gornjoj. Radi se o projektu također preko 1.000.000 konvertibilnih maraka. Radimo, znači, na rekonstrukciji regionalne ceste R460, znači na dva mjesta u Srnicama Donjim. Vrijednost projekta je nekih 500.000 konvertibilnih maraka i u Doborovcima. Direktor Omerčić kaže da se trenutno radi i na sanaciji dva klizišta. Jedan se nalazi na regionalnoj cesti R455A u Lukavici, dok se drugo klizište nalazi na regionalnoj cesti R471 Lukavac, Vijenac, Banović. Do kraja ove kalendarske godine u planu smo još završiti projekat rekonstrukcije regionalne ceste u Gornjoj Tuzli. Radimo intenzivno na izradi projektne dokumentacije za novo prekategorisane ceste, pa smo u planu, znači, vrlo brzo početi izgradnju četiri trake na regionalnoj cesti koja ide od magistralne ceste Tuzla-Doboj prema centru Lukavca, zatim rekonstrukciju regionalne ceste koja vodi prema Muškoj Vodi. Podsjećamo, nakon što je prvobitno oduzet status regionalne odlukom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine početkom prošle godine, put prema Muškoj Vodi, odnosno dionica Kladanj-Breteljević i Milankovići, proglašen je ponovo regionalnim putem. Uz pomoć Vlade i regionalne direkcije cesta Tuzlanskog kantona u ovu dionicu je 2018. i 2019. uloženo oko 2 milijuna konvertibilnih maraka, nakon čega je rekonstrukcija ovog puta zaustavljena. Novom odlukom regionalna direkcija cesta je već započela izradu dokumentacije za nova 2 km puta. Također radi se i na postavljanju zaštitne ograde. Ono što je možda još jedna od bolnih tačaka na ovoj putnoj komunikaciji, jako puno mostova ima. Općina Kladanj je uradila projekat za 5 mostova i mi ćemo to ovih dana predati direkciji cesta i očekujemo realizaciju barem dijela ovih projekata. Prema tome, jako puno aktivnosti, jako puno novca potrebno i mi ćemo zajedno sa Direkcijom regionalnih cesta, Vladom Tuzlanskog kantona i ostalim izvorima finansiranja gledati da ovu putnu komunikaciju uredimo onako kako to dolikuje. Tu je planirano u naredne 3 godine da se uloži negdje oko 90 miliona maraka, uključujući 5 mostova i uključujući dio asfaltne infrastrukture i potrebne koje treba da se uradi. Zaista to je jedan od projekata budućnosti jer dolazi do destinacije Muška Voda, koja je itekako interesantna za buduće investitore, i naravno mi ćemo kao suport, odnosno ja lično ću se zalagati za to u narednom periodu da to bude jedna izuzetno kvalitetna turistička destinacija pored ove potreba koje i trebaju stanovništvo. Regionalni put Kladanj-Breteljević i Milankovići proteže se na području dvije općine, i to Kladnja i Olova, u ukupnoj dužini 21 km. A najveći dio ove putne komunikacije nalazi se na području općine Kladanj, odnosno 14,33 km. Vrlo važan i vrijedan resurs na području Tuzlanskog kantona je jezero akumulacija Modrac, čija voda se koristi za vodosnabdivanje građana i privrede. Od 1964. godine, kada je akumulacija izgrađena na rijeci Spreči, pa sve do 2008. na brani Modrac nije bilo sanacionih radova. Podsjećamo, analizom podataka koji su prikupljeni osmatranjem brane u posljeratnom periodu, konstatovano je da je valja rekonstruisati, odnosno ojačati. Da bi brana Modrac bila funkcionalna u pogledu stabilnosti i vodoodrživosti, neophodno je da se završi i četvrta faza radova, za što bi, smatraju u menadžmentu preduzeća, uskoro trebao biti osiguran novac. Poplave koje su 2014. godine pogodile našu državu nisu zaobišle ni Tuzlanski kanton. Najveću prijetnju za stanovnike kantona bilo je pucanje brane na jezeru Modrac. Na svu sreću brana je izdržala, ali je pretrpjela znatna oštećenja. Do sada je na sanacione radove na brani Modrac kroz 3 faze utrošeno oko 5.630.000 konvertibilnih maraka. Da bi brana Modrac bila funkcionalna u pogledu stabilnosti i vodoizdrživosti, neophodno je da se završi i četvrta faza radova, ističe direktor javnog preduzeća Spreča Omer Kovčić. Javno preduzeće Spreča je uradila sve prethodne aktivnosti koje su potrebne, uradila je i projekat upravljanja okolišom koje je u sklopu traženo od Svjetske banke.
Ono što je zadnje, imam informacije današnje, jeste da je ratifikovan ugovor između Svjetske banke i Federacije Bosne i Hercegovine i da se čeka ocjena efikasnosti, a ocjena efikasnosti jeste i da je stavljena brana Modrac kao prioritet. Tako da se nadamo u roku od mjesec do dva dana da dobijemo sredstva kako bi započeli aktivnosti oko sanacije brane. Prema procjenu za četvrtu fazu radova potrebno je oko 3 miliona konvertibilnih maraka. To je saniranje svoda broj 3, 4 i 5, konzole na kontraforima 3 i 4, ojačanje greda ispod prelinih polja 6, 7, 8 i završni radovi koje se odnose najviše na farbanje osunčanog dijela, odnosno branjene strane brane. Kada je u pitanju upravljanje hidroakumulacijom, direktor Kovčić kaže da je cilj ovog preduzeća da se na brani Modrac uspostavi smart upravljački sistem. To je da instaliramo 6 klimatoloških i 6 vodomjernih stanica, što na vodotocima druge kategorije, prve kategorije, prvenstveno druge kategorije na uzvodnom dijelu i na nizvodnom dijelu prve kategorije. Također, Agencija za vodno područje rijeke Save posjeduje mjerne opreme, to se odnosi na hidrološke stanice, međutim, potrebno je znači instalirati još klimatoloških stanica kako je bilo i prije ratnih razaranja i naravno nakon toga obrada, skupljanje, obrada podataka i naravno poboljšanje upravljanja hidroakumulacijom Modrac. Podsjećamo, brana Modrac izgrađena je 1964. godine na rijeci Spreči. Glavna namjena joj je obezbjeđenje potrebnih količina vode za industrijska postrojenja na području Lukavca i Tuzle, pa se zbog toga mora strogo voditi računa o nivou vode jezera Modrac i u periodima padavina i u periodu suše. Pčelari ovise o uspjehu i prinosima paše. Ako nema prinosa, neće biti ni novca bez kojeg je nemoguće održati brojno stanje društava tokom zime. Zbog toga su poticaji koje pčelari dobiju sa svih nivoa vlasti veoma važni. Analiza isplaćenih poticaja u 2023. godini pokazala je da su oni na kantonalnom nivou vlasti mnogo veći od onih ostvarenih iz budžeta federacije, tvrde u Savezu pčelara Tuzlanskog kantona. Pčelari novčane poticaje ostvaruju na tri nivoa vlasti u zavisnosti od broja društava kojima raspolažu. Kada izdaju paše, ova sredstva omoguće održavanje pčelinjeg fonda. U zadnje vrijeme ne da smo zadovoljni, prezadovoljni smo poticajima. Znači, kantonalna vlada se uključila maksimalno, želim joj se zahvaliti. Mi smo imali dobru saradnju, mi smo prošle godine povukli preko 750.000 maraka pčelari ukupno sa federalnog i kantonalnog nivoa, sa kantonalnog gotovo 500.000 maraka smo povukli. I ove godine se nadamo, pošto još nije znači određen ni poticaj, veličina poticaja, znači ne znamo, kao ni ne znamo ni suma koja će biti za zdravstvenu zaštitu i opčuvanje pčelinjeg fonda, to ne znamo još, ali imamo obećanje od ministra da neće biti manja nego prošle godine. Federalni program novčanih podrški u poljoprivredi i ruralnom razvoju za ovu godinu usvojen je u iznosu od 175 miliona konvertibilnih maraka. Prošle godine pčelari Tuzlanskog kantona su povukli blizu 270.000 i nisu zadovoljni iznosom poticaja. Ove godine utvrđeno je programom iznos po košnici povećan je za dvije konvertibilne marke. To je 15 maraka po košnici. Znači, prošle godine je bilo 13, nešto je malo povećano. Mi nismo zadovoljni sa federalnim poticajem. Federacija ima više sredstava, Ministarstvo poljoprivrede kudi kamo više ima sredstava, znači, za poticaj od kantonalnog, a faktički isti je poticaj federalni i kantonalni. I zaista, uporedna analiza poticaja pokazuje da je tokom prošle godine od 12,8 miliona koliko je vlada Tuzlanskog kantona izdvojila za realizaciju novčanih podrški u poljoprivredi, skoro 300.000 konvertibilnih maraka isplaćeno za zdravstvenu zaštitu pčela. Tom iznosu treba dodati i blizu 200.000 isplaćenih poticaja po košnicama. Paše su svake godine neizvjesnije uslijed klimatskih promjena koje su se odrazile na pčelarstvo, a pčelari i dalje upozoravaju na značaj pčele u opstanku planete uopće. Svaki treći zalogaj koji jedemo, koji konzumiramo, mi kao ljudska populacija zavisi od oprašivanja i od pčela. Mi znamo da pčela daje mnoge benefite, znači u očuvanju biosfere, tako da
oprašivanju i tako da moramo svi učiniti mnogo više na očuvanje pčela i očuvanje pčelinjeg fonda na našem prostoru. Recimo, podatak koji su eksperti Ujedinjenih nacija iznijeli da je u zadnjih 20 godina 90% pčela izumrlo na planeti Zemlji. U iščekivanju ovogodišnjeg programa novčanih podrški u poljoprivredi i ruralnom razvoju Tuzlanskog kantona, pčelari podsjećaju i na citat koji se pripisuje Albertu Einsteinu. Nestanu li pčele sa zemljine površine, čovječanstvu ne bi preostalo više od 4 godine. Spasioci Gorske službe spašavanja Tuzla danas su na Trgu slobode građanima pokazali opremu i spasilačke tehnike. Izvedena je vježba spašavanja unesrećenih sa zgrade. Gorska služba za spašavanje Tuzla trenutno raspolaže sa značajnim setom spasilačke opreme, zahvaljujući donaciji Turske agencije za saradnju i koordinaciju, kao i podršci grada Tuzla. Gorska služba za spašavanje stanica Tuzla je osnovana 2020. godine, a broji 25 volontera. Gorska služba za spašavanje Tuzla funkcioniše kao volontersko udruženje građana koje okuplja volontere u spasilačke timove za spašavanje u specifičnim uslovima. Danas su građani Tuzle imali priliku pogledati demonstraciju spašavanja unesrećenih sa zgrada. Maja Hadžimehić, načelnica Gorske službe za spašavanje stanica Tuzla, kaže da je cilj današnje aktivnosti da građanima pokažu šta njihove službe radi, te da ih uvjeri da su im stalno na raspolaganju. Danas planirana jedna pokazna vježba spašavanja sa urbanog objekta, odnosno sa visine, a nakon toga je planirano višesatne aktivnosti za djecu i mlade i prolaznike, mogu se upoznati sa našim radom, sa našim spasiocima. Gorska služba za spašavanje Tuzla trenutno raspolaže sa značajnim setom spasilačke opreme zahvaljujući donaciji koju je danas uručila Turska agencija za saradnju i koordinaciju TIKA u vrijednosti od oko 10.000 konvertibilnih maraka, kao i podršci grada Tuzla i civilne zaštite Tuzla. Turska agencija za saradnju i koordinaciju prepoznala je rad i doprinos spasilaca volontera GSS-a Tuzla donirajući opremu koja se može koristiti pri visinskom spašavanju i zemljotresima. Osjećamo veliko zadovoljstvo i sreću što možemo ovdje stanicu Tuzla koja je pripadnica Gorske službe Federacije Bosne i Hercegovine da pomognemo na ovaj način i da jednostavno i opremimo da mogu da valjaju da budu od koristi ovom narodu ovdje i ovoj regiji. I opet da naglasim da iskazujem veliko zadovoljstvo zbog toga što možemo da pomognemo ovakve ekipe ovdje koje gledaju da podižu svijesti o nesrećama, o reagovanju u brzim situacijama, pogotovo jer znate i sami da u posljednjih 10 godina je veliki broj zemljotresa, poplava. Ajla Hajđić, Haris Atiković, novi su članovi Gorske službe spašavanja stanica Tuzla, kažu da su osjetili potrebu da volonterskim radom pomognu svojoj zajednici. Bitno je da imate, da kaže, da ste malo spremni, ali opet vaše je samo da se priključite, da imate dobru volju i da se ne bojite visine. Išao sam u dvije potrage, tu sam neko iskustvo iskoristio dranje koje imam iz oružanih snaga, gdje sam išao na obuku i ja tu te dvije potrage se dosta toga pokazao korisnim. Emil Isaković je član GSS-a od samog osnivanja u Tuzli. Prisjeća se svog prvog terena i odlaska u Tursku gdje je učestvovao u izvlačenju stradalih osoba pod ruševinama nakon razornog zemljotresa. Iskustvo koje se ne zaboravljaju tako lako, tako da, ali bilo je najlakše što smo mi bili svi tu kao jedan tim i svi ljudi su svi kao jedna porodica. Koliko je Gorska služba spašavanja bitna za svaki grad, pa i grad Tuzlu, govori gradonačelnik grada Tuzle Zijad Lugavić. Ističe da je civilna zaštita Tuzle odvojila određen novčani iznos za edukaciju i dobijanje certifikata za nove polaznike i članove GSS Tuzla, a sve u službi građana i građanki. Grad Tuzla je to prepoznao prije nekoliko godina i proglasili smo Gorsku službu spašavanja jednom od jedinica zaštite i spašavanja civilne zaštite grada Tuzle. Gorska služba za spašavanje stanica Tuzla je osnovana 2020. godine i jedna je od najmlađih u Federaciji Bosne i Hercegovine i broji 25 volontera. Iz gradskog odbora SDA Tuzla je saopćeno da ova politička partija pokreće inicijativu razgovora sa drugim političkim subjektima oko zajedničkog kandidata za gradonačelnika Tuzle. Inače, sinoć su na zgradi gradskog odbora SDA Tuzla, u kojoj su smješteni prostorije Merhameta, polupana stakla na ulaznim vratima objekta,
te oštećena obilježja stranke kao i Merhameta. Također, noć prije su polupana stakla na prostorijama novog objekta mjesne zajednice Kreka. U SDA smatraju da za sada nepoznatoj osobi ili više njih smetaju politike ove stranke na lokalnom nivou i promjene koje njihovo članstvo donosi. Nadaju se da će istražni organi pronaći počinitelje i da će nakon toga sukladno zakonima biti procesuirani. Kompletno saopćenje SDA pročitajte na web stranici Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Centralna svečanost kulturno-vjerske manifestacije Dani Hasana Kaimi, koju organiziraju Muftijstvo Tuzlansko i Međlis Islamske zajednice Zvornik, održana je jučer u Domu omladine u Zvorniku. Na svečanosti je profesoru Ismetu Bušatliću uručena povelja Hasan Kaimija za životno djelo, a plaketa Hasan Kaimija za najbolje naučno djelo profesoru Adnanu Jahiću. 21. put Bošnjaci Zvornika kulturno-vjerskom manifestacijom Dani Hasana Kaimije jačaju svoju duhovnost i kulturu u Zvorniku, a posljednjih godina i u drugim gradovima Podrinja. Mi smo se zapravo okupili, da tako kažemo, pod zastavom kulture i duhovnosti velikog Hasana Kaimije. Njegovo djelo je oličenje vrijednosti, islamske vrijednosti, ali i univerzalnih vrijednosti. Zato je i ostalo primjerom, putokazom svima nama, stoljećima. Povelja za životno djelo koja nosi ime velikog bosanskog sufijskog učitelja, pjesnika i borca za ljudska prava, šejh Hasan Efendije Zerinovića, poznatijeg po imenu Hasan Kaimija, ustanovljena je 2005. godine. Organizacioni odbor manifestacije donio je odluku da se povelja Hasan Kaimija za životno djelo za 2024. godinu dodijeli profesoru doktoru Ismetu Bušatliću za ukupni doprinos koji je svojim predanim radom dao islamskoj zajednici i muslimanima na odgojno-obrazovnom i naučno-akademskom planu. Kroz život susretala su me neka priznanja. Ovo mi je posebno iz toga što je opet jedan moj gornji vakufljanin u saradnji sa Ivzijom Sulkićem, Muhammed Hadži Jahić Rahmetli, i bavio se Kaimijom, njegovim dijelom i njegovom tekijom. U okviru manifestacije od 2005. godine dodjeljuje se plaketa Hasan Kaimija za najbolje objavljeno djelo. Od 2011. godine plaketa se dodjeljuje bijenalno, jedne godine za najbolje objavljeno književno djelo, a sljedeće godine za najbolje objavljeno djelo iz oblasti humanističkih i društvenih znanosti. Plaketa profesoru doktoru Adnanu Jahiću dodjeljena je za djelo Između Čekića i Natkovnja, bosansko-hercegovački muslimani Bošnjaci u Drugom svjetskom ratu, od 1941. do 1945. Ovo je knjiga koju sam radio dugo, zasnovana na izvorima koji bacaju neko novo svjetlo na to pitanje mjesta i uloge Bošnjaka, muslimana u Drugom svjetskom ratu. Drago mi je da je ova knjiga prepoznata u smislu i metode i pristupa i sadržaja. Upriličen je i omaž književniku Hadžemu Hajdareviću, koji je dugi niz godina bio član organizacionog odbora manifestacije i učesnik brojnih programa. Dobitnike plakete Hasan Kaimija u 2021. godini za književno djelo Zbirka Rubajija, Arabeske od vode. Učesnici ovog sjećanja na književnika bili su muftija Tuzlanski, dr. Vahid Efendija Fazlović, Bajo Perva, dr. Alen Kalajđija, magistar Meho Šljivo i magistar Mustafa Efendija Muharemović. U holu Doma omladine otvorena je izložba bosansko-hercegovačkih umjetnika Kolonije Vršani, koji danas i sutra borave na Kula gradu oslikavajući ljepote Zvornika. Manifestacija Dani Hasana Kaimije trajaće do 14. juna, a njeni sadržaji bit će održani u više gradova. U dnevniku toliko. Hvala za pažnju i ugodno večer.